ovako da najavimo Jagnjadu za 27. maja, ove subote koja sad prestoji, pošto kao što znamo odložena od 13. maja zbog lošeg vremena, tako da sve ostaje isto što smo pripremili, pripreme su, kako reći, bile još prošli put završene, sad nam prestoji samo finalizacija ovog našeg projekta. Nadam se u pozitivnom smislu, da Bog da vreme samo da je lepo i to je to. Koliko će učesnika biti takmičara? Pa nekih 15 takmičara imamo, znači prošli put ne bilo najavljeno 10, sad su se pojačali, možda su se neki pregrupisali, imamo nekih 15 takmičara zainteresovanih za učešće, imamo nekih 60 izlagača za domaću radinost, proizvodi, ručne izrade i tako.